ovogodišnja sezona požara bila je znatno razornija od prethodnih zbog visokih temperatura i jakih vjetrova, pokazuju najnoviji podaci Evropske unije. Samo u Turskoj je u proteklih nekoliko dana ugašeno više od 100 požara. Stručnjaci tvrde da klimatske promjene povećavaju učestalost i intenzitet takvih požara. Nadležni tvrde da je ljudski faktor u najvećem procentu uzrok izbijanja požara. U više zemalja regiona Balkana, ali i Evrope, alarmantna je situacija zbog brojnih požara. U Srbiji je kritično na Zlatiboru, a situaciju dodatno otežava vetar koji rasplamsava vatru. Veliki broj vatrogasaca i spasilačkih ekipa angažovan je na terenu. Vatra se gasi iz vazduha, odnosno helikoptera. Kako prenose mediji, kritično je i u Novoj Varoši, gde su zabeležena tri šumska požara. Vatrena stihija opet se rasplamsala na planini Murtenica, ali i u selima Vraneši i Rasnica. U toku noći izbio je požar na brdu Gradina iznad Čajetine, vanredno je i u Arilju, na čijoj teritoriji istovremeno imaju problem sa požarima, ali i nestašicom vode. Zbog požara koji je izbio na području opštine Peć, ugrožena su bila i domaćinstva u selu Veliki Štupeć u Rugovskoj Klisuri, prenose kosovski mediji. Požar koji je pre nekoliko dana izbio u opštini Kosovo Polje je lokalizovan. Ništa lakša situacija nije u komšiluku u Severnoj Makedoniji. Aktivno je 10 požara, zbog čega je pomoć upućena i iz susednih zemalja. Zbog alarmantne situacije, Upravni odbor za koordinaciju i upravljanje kriznim situacijama predložio je vladi da u roku od 30 dana donese odluku o postojanju krizne situacije na celoj teritoriji zemlje. Pomoć u Severnu Makedoniju uputili su Srbija, Bugarska i Slovenija. Zbog izuzetno visokih temperatura na pojedinim potezima ni helikopteri nisu mogli da deluju. Šumski požari širom Grčke divljaju treći dan za redom. Na desetine gradova i sela evakuisano je od utorka, od periferije Atine do ostrava Evije u blizini glavnog grada i na Peloponezu zbog dugotrajnog toplotnog talasa i jačanja vetrova koji su posljednjih nekoliko dana prouzrokovali više od 150 požara. Od 28. jula u Turskoj je zabeleženo čak 180 požara. Šumski požari koji su ovog leta pogodili Tursku najgori su koje je ta zemlja pretrpela, to je potvrdio i tamošnji predsjednik Recep Tayyip Erdoğan. 8 ljudi je nastradalo, hiljade Turaka i turista su evakuisani. Širom turskih sredozemnih i egejskih provincija uništeno je na desetine hiljada hektara. Pokrajina Mugla, u kojoj se nalazi elektrana Kemer, koji jedan je od najgore pogođenih regiona. U njoj je izgorelo 55 hiljada hektara šume, dvostruko više nego što je izgorelo u čitavoj Turskoj prošle godine, dok je 36 hiljada ljudi evakuisano. U regionu gori još uvek 12 požara, ali oni koji su sinoć stigli do oboda fabrike ugašeni su tako da objekti nisu oštećeni, saopštile su tamošnje vlasti. I u Italiji je posljednjih nedelja zabeleženo na stotine požara. Vatra je samo na zapadu Sardinije opustošila skoro 20 hiljada hektara. Ljudski faktor je u najvećem procentu uzrok izbijanja požara, tvrde nadležni.